I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu imamo jedan specijalan album ispred nas, a to je album sa karikaturama igrača Bosne i Hercegovine. Ovo sam jako dugo tražio i mislio sam da neću uspjeti da nađem. Ako se iko sjeća Brazuke, tačnije albuma iz 2014. godine gdje su bili isto naši igrači, koji je legendarni realno postao. Taj sam album skupljao, ali nisam ga mogao naći. Mislim da mi je čak ostao u Austriji negdje tamo u ladicama, znači uštekan, ne mogu da ga nađem ovdje nikako. Ali sjećam se tih sličica koja su jučer bile i pre brutalne su bile, a ovo je nešto na taj fazon. Znači ko se sjeća Brazuke 2014. godine i karikatura, ovo je nešto na taj fazon. Ovaj album znači se može nabaviti na Instagram stranici unikatfan.bh, znači odmah da kažem nije reklama, ovo sam ja sebi kupio jer želim da kupim jer mi se sviđa ideja i plus volim ovakve stvari i jednostavno želio sam da podijelim to sa vama. Kao što vidite na naslovnoj strani možete odmah da prepoznate ko je to je naš Muharemović. Sad ću da vam pokažem šta se sve dobije u albumu i koliko košta. Znači album je koštao 40 maraka, tačnije 40 maraka plus 11 maraka dostave, to je znači 51 marka, što je neki 25 eura ukupno za one koji ne znaju marke. Uglavnom dobije se oko 35 sličica, mislim ili 36, dobijete čak i jednu vašu personalizovanu sličicu i sve su igrači Bosne i Hercegovine znači u pitanju i dobije se ovaj album koji je kao, ajmo reći, neki malo deblji papir. Jedino što mi se ne sviđa što se album malo zgužvao, vidite sami, malo kako se u transportu valjda nosio ili šta već, nije baš napravljena ova korica da bude debela, da se ne može zgužvati, jer je došao album samo u koverti većoj i to je to. U suštini ovo je jedini album, ja mislim, sa karikaturama. Baš mi je krivo što nema pravi album za cijelo svjetsko prvenstvo, ali dobro. Ajde mi sad ovo pregledamo, da prelistamo. Ovo je na isti fazon kao što je bila Brazuka, znači morate sami da pogodite koji je igrač gdje. Znači nema broja, znači bukvalno nemate broj, nego morate vi da znate po opisu igrača ko je tu i vi da napišete dole. To je isto bilo znači u Brazuka albumu, ako se sjećate. I ovdje, uglavnom, ajde da pregledamo na brzinu šta ima ovdje sve u ovom albumu. Evo ovdje Barbareza u čošku, ovdje piše svaka sličica priča priču, pronađi, zalijepi, prepoznaje zmajeve kroz jedinstvene karikature. Znači, bukvalno moramo svakog zmaja da pogledamo na njegovo mjesto. Uglavnom, ajde da prelistamo brzinski, uglavnom svaka stranica je ista, nema ništa sad specijalno da su nešto uradili. Papir je nekako masan, malo deblji masan papir, kako da objasnim. Ali nije onaj klasični tanki papir, ali malo je deblji. Volio bi da su korice još deblje i volio bi da nije ovo masno na ovaj dio gdje se piše igrač, jer moraš marker koristiti za pisu igrača, ne možeš napisati običnom hemijskom, rekao bi, tako da. U suštini, ajde prelistavamo ovo do kraja još malo, evo imamo to je to. I ovdje imamo znači kraj Take Me to America, Meksiko, Kanada, Igor Mitrović 2026. Vjerovatno je ovo dizajner albuma ili možda čak album gdje je dizajnirao neki AI, nemam pojma ni ja, ali rekao bi da je ovo neki ručni, tačnije neki dizajner koji je povezan s ovom organizacijom ili karikature Inspo Unikat Fan BH. Uglavnom, ajde mi sada pogledamo kako izgledaju sličice. To je ono što je najzanimljivije, tako da eto, još jednom da kažem, ovaj album nije znači sponzorisan, ovo sam ja sebi naručio, imate naručiti na Instagramu, mogu vam ostaviti ko želi Instagram profil, ko hoće da naruči sebi. Fora je realno, ja volim ovakve stvari, tako da eto, ovo je njihov logo kao od te kompanije. Evo vidite sami kako izgleda sličica pozadi i fora je baš tako da je to. Ajde, to ćemo sad ostaviti sa strane, to nam nije toliko bitno, nego nam je bitno su nam sada igrači, jel tako? Ko može da prepozna ovog igrača? U stvari čekajte, nećemo to. Prvo ćemo da pokažemo moju karikaturu. Ajde, prvo ćemo pokažemo moju karikaturu. Evo, ovo je moja karikatura. Ovo su oni meni poslali kad sam ja njima poslao svoju sliku. Evo šta sam ja dobio. Evo vidite kako izgleda, znači, release, znači s albumom od FIFA, Panini u stvari, sa naočalama. Iskreno, onako, nije baš to 100% pogođeno onako ono što bi ja sam malo tamniji, rekao bi, ali nije loše. Sviđa mi se kako izgleda sličica općenito, ali znam da sam malo tamnije. Ali sviđa mi se, dobra je sliba. Uglavnom ovo je kao moja lična sliba koju su oni za mene napravili, tačnije sličica. Evo, fora je realno sličica, tako da nek stoji tu sa strane. Ovaj prvi lik, šta mislite ko je ovo? Evo, prelistat ćemo brzinski. Znači ovo imamo, ja mislim da je ovo Baždar, ako se ne varam, jel tako? Ovo bi trebalo da bude Baždar. Ko je sad ovo, brate mili? Da li je ovo Memić? Ko je ovaj, brat? Uglavnom vidite kako izgledaju te karikature.
Glave su znači ogromne, ali dobro. Ovo svi znamo ko je, znači Ermin Mahmić, najbolji strilac naše reprezentacije na svjetskim prvenstvima. Nadam se da će sada protiv Amerike neko da zabije gol, da bude i on da izjednači sa njim. Evo Jovo Lukić, jel tako? To je dobro što imamo sve igrače znači ovdje. Ko je ovo, brate mili? Ovo ne mogu da skontam ko je. Da li je ovo Tahirović? Ovo je vjerovatno Tahirović, jel tako? Jeste, ja mislim. Evo ga golman, ovo je Hadži Kadunić, ja mislim. Nije, Hadžikić, kako se zove lik? Mislim da je ovo Hadžikić. Golman treći ili tako nešto. Evo ga Barbarez, evo ga Barba, ljudi moji, evo ga Barba. Barbarez, čak da ostavim ovo sa strane ovdje da ne gubim. Evo ga Barba. Iskreno GG, dobro su ga potrefili. Evo ga imamo čak i grb reprezentacije, dobro. To ništa specijalno, to sam već vidjeli. Ko je ovo ljudi moji, a? Pa Emir Spahić, logično. Čim nema adresa, znači ovo je naš direktor Emir Spahić. Ovo mi sad nije jasno ko je. Da li je ovo Malić? Da li je ovo Malić, brate mili? Trebao bi biti Malić. Ovo će biti teško sada da se skonta ko je šta, gdje ko. Ovo šta je ovo? Ko je ovo ljudi moji? Katić? Nije. Mujakić? Ko je ovo ljudi? Možda je ovo Mujakić, rekao bi da je Mujakić ovo. Gledaj ga brat, bronzeni ba. Ne bronzeni, srebrni, izvinjavam se. Srebrni. Ko ovo može biti? Evo ga golman, ovo je onaj, kako se zove onaj mladi što je dobio poziv sada. Joj, ne mogu se sjetiti iskreno kako se zove golman, zaboravio sam. Znači onaj što brani u borcu, ja mislim, ali tako. Ali zaboravio sam kako se zove. Moja greška. Evo ja mislim, ovo mi je sad poznato jako ko je, ne mogu se sjetiti ko je. Hadži Kadunić možda je ovo. Možda je ovo, ne znam, nije iskreno. Ovo je Zlomislić, to već vidimo svi. Ovo je možda Mahmić, rane moje. Ovo je sad teško skontati ko je ko. To je najveći problem. Ko je ovo, brate mili? Sa zaštom ovako maše. Joj, ne mogu da skonta spita. Da li je ovo Mahmić? Nije ovo Mahmić pa. Mahmić onaj bio prije. Ovo može biti. Može je Braktarević ovo. Vidjet ćemo, hajde vidjet ćemo. Ovo je Dženis Burnić. Vidite kako mu ima ovo kao Burn kao nad kopačkama ima vatru. Evo ga Demirović. Naš model. Demir. Vidi ovo, ima i njega, Marijan Mijajlović, komentator. Za Dijamanta što je pozvao. Respekt. Nisam znao da će da se pojavi tu, iskreno. GG. Vidi ovo je Dubioza isto. Dubioza, ne znam kako se zove ovaj glavni pjevač Dubioze, ali ovo je Dubioza. Realno zaslužili si onda budu albumu, respekt. Vidite, kao da nije dobro izrezano, sad sam tek skonto. Vidite ovo, kao da nije dobro izrezana sličica, mislim kao malo više žute ima ovamo boje nego ovdje, znači nisu lijepo centrirali ovu žutu boju. Ali hajde, nema veze, mislim, neću se toliko tu ono što se kaže, cijepidlačiti, ili tako. Šta je ovo sad, ko ovo može biti? Evo ovo nemam pojma ko je, evo ovo stvarno ne znam ko je. 2 lopte ima. Što znači 2 lopte ovi? Ja znači da je 2 asistencije, 2 gola, ne može ovo biti Mahmić. Ko ovo može biti, brate mili, ko ovo može biti, ajde skontat ćemo. Ovo nam je vjerovatno Alabjegović. Ja bih rekao da je ovo Alabjegović. Ma nije. Ko će ga znati ko je? Ovo znamo ko je, Dijamant, Edin Džeko. Vidi ovo Dijamant, kao dijamantska mu glava. 11 broj, više on ima jedini 11 broj, znači ovi nemaju svoje brojeve, to je loše što mi ne znamo sad ko je ko. Ovo je onaj Stjepan Radeljić, ali tako, ili Bašić. Ovo je Bašić možda čak. Dobro. Ko je ovo, brate, ili je ovo Šunjić? Da li je ovo Šunjić? Vjerovatno jeste. Šta je ovo Amiri piše? Joj, ovo je onaj Hadžahmetović, ja mislim. Ne znam ljudi moji, teško mi je sad skontat ko je ko, brate. Evo Gigović, njega mogu prepoznati. Evo ga Vasilj, njega mogu isto prepoznati. Evo Kolašinca, Tank. Kolašinac doktorski, znači Tank, Klagašća dobar. Viš Kolašinac je čak dobro izgledana sličica, rekao bi. Evo ga našeg Muharemovića, Tarka. Evo ga Katić, vidi se, odmah se vidi da je to Katić, nema šta. Ovo nam je Radeljić, vjerovatno, jest ovo je Radeljić, ovo mi liči najviše na njega. Evo ga Dedić, doktor. Ko je ovo, brate mili? Je li ovo Bešlić, ali Bešlić? Vjerovatno jest. Što je ova neka lasta pored njega? To je zato što ima na pjesma kao vjerovatno. Evo ga, ovo je vjerovatno Mujakić, onda sam ja pogriješio nešto tamo. Uglavnom, to su svi igrači. Ajde da vidimo sad da li možemo da nađemo svakog ovog igrača. Ne znam da li da ih sad lijepim, iskreno koliko će trajati video da ih sve zalijepim. Nemam pojma, ali bar ćemo probati sebe zalijepiti tu. Bar ću sebe zalijepiti, znači.
Evo mene ovdje, znači, really ljudi moji, znači upiši svoje ime, tu piše, neću ništa upisivati, iskreno ne dam se to sada da radim, to ćemo kasnije. A i plus ne znam da li imam olovku za ovo, da imam kako se lijepi ove sličice uopće, da li se može uopće lijepiti, evo ga, moja sliba. U stvari, da li da je uopšte zalijepim moju sličicu, to je pitanje, da li da je sam sačuvam tako, ma nema veze, ja se zalijepit će, mislim svakako mi to nije toliko. Napravit ću isti onaj fazon, ko što inače radimo, i da vidimo da li možemo ovako zalijepiti, čekaj. Vidimo kako to fino tu upadne, evo ga. Da li su izrezane sličice dobro? Pa jesu realno, nije loš, nije loš. Evo ga, to sam ja tu, zalijeplam se jer je vruće u sobi, zalijeplam se ruka. Znajim se ljudi moji, nije dobro nikako, da imam, op. Evo ga, to sam ja zalijepio sam sebe. Da li je moguće ljudi moji? Sam sebe sam zalijepio, profesionalno. Evo da vam pokažem kako izgleda to. Znači, smiješno mi je realno kad skontaš, ali evo vidite. Evo, to sam ja tu. Bože, sad ću. Presmiješno. Sljedeće trebamo da prepoznamo sve zmajeve, znači sada. Ovdje predstavlja zajedničku strukturu i srce bosansko-hercegovačkog fudbala pod okriljem nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, razvija se put do najvećih umetničkih selekcija do najvećih. Šta je ovo, brate mili? Šta je ovo? Ovo je vjerojatno Barbarez ovdje, jel tako? Mora biti Barbarez ovdje, znači. Znači ovo mora biti Barbarez. Sad ćemo da imamo Barba. Mislim da neću svakog da lijepim jer da skontam ko je šta ovdje, ali ovo je vjerojatno Barbarez ovdje. Ovo dole bi trebalo biti logički, stvar nije balan. Ovo je grb gore balan. Kako to? Ovo dole bi trebalo da bude Barbarez, bivši kapitan lige na terenu. Gore bi grb trebalo da bude. Jeste, grb gore treba da bude, jeste. Ljudi moji, ja ću nešto pogriješiti 100%. Tu bi dole trebalo da bude Spahić, jel tako? Ovo bi realno trebalo tako da bude. Znači piše bivši kapitan lider na terenu. Da, to je to. Rođen u Dubrovniku, dobro, Spahić je rođen u Dubrovniku, tako da to znamo već, to je već riješena prva stranica. Znači našao sam sebe i plus ostale ove ninja što se kaže. Ajmo dalje, ove nećemo i lijepiti, samo ćemo i ovako staviti tu da budu na stranici. Nek stoji, nema veze. Ovo je sada problem, ljudi moji. Rođen u Mostaru 95. godine, u praksi je postao ministar odbrane, dok u Bundesligi su ga prozvali penalty killerom. Ovo može biti Vasilj, ljudi moji, Nikola Vasilj. Šta vi mislite, a? Ministar odbrane može biti Vasilj, realno Vasilj, 100% ovo. Ako sam šta pogriješio, vi mi slobodno recite, ali evo Vasilj, ovo je Vasilj, ovo bi trebao biti Vasilj. Idemo dalje. Defanzivac stolački vitez koji ulazi u duele bez straha, brani svoj prostor, nikad ne ostavlja protivniku lagan potez. To je vjerojatno Katić. Da li je Katić iz stolice, ja nemam pojma, ali vjerojatno je to Katić. Treba biti znači od odbrane prema vama, vjerojatno. Ja mislim da jeste Katić, tako da viš plus govore vitez, znači on je tu obučen kao vitez, tako da mislim da je to Katić. Logički. Centralna defanziva hrabrog srca, dijete Juventusa kojem je Klirić stavio omiljeni potez. Ovo znamo ko je. Ovo znamo ko je Muharemović. Muha, gdje je Muharemović, da ga nađemo, čekajte. Gdje je Muharemović, prati mene, ne mogu ga naći, evo ga. Muharemović, eto ga. Defanzivac poznat kao tank, ne treba više ništa da nam kažeš. To je Kolašinac, Kola, brat naš. Defanzivac poznat kao tank. Igrač koji ne bira put, nego ga sam otvara. Ljudi, šta mislite da li su ovo AI karikature, a? Šta mislite da li je ovo AI album u stvari? Realno moguće je sve. Čekaj, duga smo ovo svjetlo, možda će biti malo bolja slika. Evo ovako ćemo realno. Moguće je sve realno. Iskusni defanzivac visok 201 cm koji je kroz nastupe sa HNK Rijeka istekao evropski ritam i čvrstinu, postavši pouzdan stup odbrane koji mirno rješava najteže situacije u zadnjoj liniji. Ovo može biti Radeljić realno. Ja mislim da Radeljić igra za Rijeku, ali tako? Ali kako izgleda Radeljić? Je li ovo Radeljić? Ljudi, je li ovo izgleda kao Radeljić? Ja mislim da jeste. Hajde stavit ćemo ga, nema veze, mislim šta sad. Fudbalski je odrastao u sistemu Red Bull Salzburga. Ok, to znamo ko je. Igra u Benfica, danas pokazuje u Benfica. Ok, to je Dedić. Deda. Evo Dedića. Deda. Ne znam da zašto i sad odmah ne lijepim. Realno neću ni lijepiti, odmah ne veze, nek stoje, to ću sad lijepiti. Uglavnom sve smo i našli, to je to. Dedić, odbrana tu cijela. Ovo je dobro što ide od odbrane prema napadu, jer onda ne bi nikako skonto. Mislim, skonto bi neki, ali ne bi sve skonto sigurno. Ne veze, nek ovako ovo stoji tu. Samo ćemo i ovako preklopiti. Pa ćemo i zalijepiti kad budem drugi put to gledao. Ajmo dalje. Rođen u Posušu od 2021. godine, brani za Rijeku, gdje je izborio za status prvog golmana i čak postao kapiten ekipe. Ko ono brani za Rijeku, ljudi moji, golman? Da li je to onaj Zlomislić? Da li je to Zlomislić, ljudi moji? Kako izgleda Zlomislić? Čekaj da ga nađem.
Zlomislić, ja mislim da je to on. Evo ga, je li ovo on, je li tako? Ma mora ovo on biti. Šta vi mislite? Ja mislim da je to Zlomislić. Ne znam, brate. Ovo isto bilo kad je Brazuka bila u pitanju, znači bukvalno bilo je igrača koji nemaš pojma ko su, znači samo ga opišu, ti ne znaš druže šta ćeš znati, tam neki lik iz Paragvaja druže, on ga opiše i kaže kao to je to, razumiješ me kao na primjer iz Brazila ili tako to, malo je teže bilo znati svakoga, ali trebao bi ovo znati. Defensivac koji je prošao omladinski pogon FK Sarajeva i vrlo mlad kao tinejdžer pokazuje da ima ozbiljan defanzivni karakter i smireno za velike utakmice. Defanzivac koji je prošao FK Sarajeva, to ne znam, sramota, ali ne znam ko je to. Ko može biti to, ljudi moji? Ne znam, brate, morat ću da skontam. U Švedsko, ali je odlučio igrati za Bosnu i Hercegovinu u zemlji svojih korijena. Od švedskog fudbalskog odrastanja preko italijanske Sampdorije pa sve do dresa Bosne i Hercegovine. Sampdorija, ljudi moji. Da li ovo može biti onaj Denis Hadžikadunić? Ali kako on izgleda, brate? Da li ovo može biti Hadžikadunić? Prvo sam mislio Ahmedsović, ali kontam što bi njega stavili, brate, ali on uopšte nije na svjetskom. I ne vjerujem da on igrao u Sampdoriji, on nije igrao u Sampdoriji nikad. Mislim da je ovo Denis Hadžikadunić. Mora biti Hadžikadunić, ali kako izgleda Hadžikadunić, to je pitanje. Da vidim da li ga mogu naći. Ali mogu naći da Hadžikadunića, ovo je možda on realno, a? Ovo mi nekako na njega najviše liči, koliko se ja sjećam. Jel tako? Ma jeste, mora biti ovo Hadžikadunić. Ali ovo gore defanzivac FK Sarajevo ne znam ko je. Može biti možda Mujakić nekad igrao u FK Sarajevo. Sad ću da baš da provjerim, moram da provjerim. Mogu ovako. Ljudi, ja nemam pojma ko je ovo, ne mogu ni da izgooglam druže koliko sam smotan. Ali ne veze, aj sačekat ćemo, ostavit ćemo, vidit ćemo ko je to na kraju taj što je defanzivac. Defanzivac, ne može biti realno Mujakić vrlo lako, ali dobro. Hajmo dalje, ljudi moji, rođen u Doboju, brani za Borac Banja Luku, već je izborio status prvog golmana, iako ima tek 18 godina. Ovo onaj mladi golman iz Borca, kako se on zove ono? Je li Mladen nešto, Mladen Jurkas, ja mislim, da je li tako? Jeste, ček da ga nađem. Mladi golman, Mladen Jurkas, jeste, evo ga, to je on. On ide tu, vjerovatno. Ova mora biti Mujakić, ljudi moji. Pokušao sam da izgooglam, da skontam, ali mislim da je to Mujakić. Ovo mora biti Mujakić, Nihad Mujakić. Nema ko drugi da bude realno, po mojoj nekom lokom. Možda se ja varam, ali eto, napišite mi dole. Ajmo dalje. Prezime odgovara poziciji defanzivca. Iz Sarajeva je napravio veliki iskorak u evropski fudbal, transfer u francuski Lens označio početak nove faze njegove karijere. Čelik, Nidal Čelik. To je onaj što ima kao srebrni onaj. To je on vjerovatno. Kako to nisam odmah skonto, jarane? Jesam smotan. Evo Čelika, ba jesti liči na njega, mislim, vidi se sad. Joj, mene budalije čovjeka, jedva sam ja to skonto. Ali dobro je, realno, fora baš. Dobro je, fora baš. Ništa, ajmo dalje. Iako rođen u Sloveniji, porijeklo nosi iz Bosne i Hercegovine, mladi reprezentativac nakladno poznat za mundijal, debitanski nastup u mundijalu 2006. godine upisao je protiv Katara u startni 11. Ovo je Arjan Malić, to znam, to je Arjan Malić. Sada ga nađem ovdje, da li ga mogu naći ovdje. Ko ovdje najviše liči na njega, što bi rekli. Ovo je vjerovatno Arjan Malić, mora ovo biti Arjan Malić, realna frizura mu je ista. Ma jeste Arjan Malić. Arjan Malić, ljudi moji, dobro mi ide realno za sada. Bio sam zapio na Mujakiću, ali dobro mi ide za sada. Realno, GG što se kaže, GG. Ajmo dalje. Ok, ajmo dalje. Rođen u Austriji, stigao je do statusa prvog golmana Veleža. Imao je ključne odbrane i bio jedan od najstandardnijih igrača ekipe zbog prve na zagrijavanju. Ovo naš se povrijedio, kako se on zove ba? Golman se povrijedio, ček, sad da ga nađem ovdje, ali kako se on zove ono? Evo ga. Hadžikić, jel tako? Osman Hadžikić, ja mislim da jeste. Ako sam pogriješio, recite mi ljudi moji, ali mislim da je to on se nažalost povrijedio. Na tu utakmica bio kad se on povrijedio na polovremenu. Na zagrijavanju se čovjek povrijedio, unlucky baš. Rođen je u švedskoj porodici porijeklom iz BiH. Ko ovo može biti? Karijeru je nastavljao kroz Rusiju i Njemačku, gdje je profilirao kao moderan vezni igrač, iako je igrao za švedske mlade selekcije, odlučio je nastupati za Bosnu i Hercegovinu. Za švedske mlade selekcije. Ovo je sredine igrač sredine terena, možda je James Burnić ovo. Ne bi rekao, ako je rođen u Švedskoj nije on. James Burnić mislim da je Njemačka. Ja bih rekao da je ovo Gigović. Ovo je sad nagađanje, ali mislim da je ovo Gigović. Mogu malo izgooglati, ali iskreno mislim da je ovo Gigović. Ovo mora biti Gigović. Ajmo dalje. Rođen u švedskoj porodici porijeklom iz BiH, pa i ovaj rođen u švedskoj porodici. Šta je ovo ba? Odrastao u Nizozemskoj, dobro, prošao je omladinsku školu Rome i Ajaxa. A možda i ovo isto onaj Gigović. Prošao omladinsku školu Rome i Ajaxa, nije ovo, mora biti Gigović ovo gore. Čekaj, prošao omladinsku školu Rome i Ajaxa, pa to je Tahirović, ali kako Tahirović izgleda sada?
To je Tahirović, mora biti Tahirović. Da li je ovo Tahirović? Ne znam. Nije to Tahirović, 100%. Nije ovo. Ova dva su mi sumnjiva. Na koga mi ova liči? Gdje je Tahirović? Evo ga Tahirović, evo ovo je Tahirović, 100%. Jeste, to je Tahirović. Znači, GG. Rođen u Bosni, fudbalski je stasao u Željezničaru gdje je vrlo mlad debitovao u Premier ligi, karijeru nastavio u Turskoj gdje se kroz Konja i Bešiktaš profilirao kao pouzdani radan i vezni igrač prepoznatljiv po jedinstvenoj i pametnoj igri, također se pojavljuje u video spotu pjesme svjetskova naše grupe Helem Neise. Ko se pojavljuje tamo, druže moj? Bosna svjetsko, Edin Džeko. Ljudi, jel vi meni vjerujete da ja nisam nikad pogledao taj spot? Znači ja pojma nemam znači ko je ovaj lik. Ok, sad sam pogledao ljudi moj spot i vidio sam da je to Amir Hadžiahmetović. Znači katastrofa, druže, nisam nikad pogledao taj spot. Uopšte nemam blage veze da je on, kako se zove, bio u Željezničaru i da je u Bešiktašu, kako se zove, sad, da je bio u Bešiktašu stvar, nemam pojma uopšte, ne mogu se sjetiti uopšte toga. Tako da ovo je Hadžiahmetović, a sad valja naći njegovu sliku, koji je sad on ovdje, znači. Da li je ovo on? Ovo mora biti on realno, Amiri ovo može biti, pošto on je Amir kao, razumijete me, kao. Mora on biti to mora biti Hadžiahmetović, nema ko drugi da bude. Teško je ovo ljudi moji, teško je realno, nisu baš olakšali da ovo pogodiš, mislim ima dosta lagani, ali ako nisi baš toliko u tome ne možeš baš lako pogoditi. Fudbalski je stasao Dinamo iz Zagreba gdje je prošao omladinsku školu i rano debitovao u seniorskom fudbalu. Poznato je to da ovaj igrač trči čak i dok spava. Brate, ko je ovo sad, brate? Fudbalski je stasao Dinamo iz Zagreba. Da li je to Ivan Šunć, ljudi moji? Rekao bi da jeste. Jeste ovo Ivan Šunć. Evo ga Šunć, trči dok spava. Jeste ljudi Ivan Šunć. Sad sam vam provjerio znači njegove klubove. Moram tako, nemam šta drugo da radim. Vidim da igra u Dinamo i vidim da igra u Birminghamu, tako da Ivan Šunjić, ljudi moji. Iskreno teško je pogoditi, druže moji, ako nisu informisani. Ali eto, sad dosta naučiš o igračima, realno po ovim albumom se čak može dosta naučiti. Mostarski fudbaler je stasao u Zrinskom gdje je rano dobio priliku u seniorskom fudbalu, karijeru nastavio u inostranstvu gdje je dodatno razvio svoju igru u veznom redu. Na svjetskom prvenstvu 2006. njegov ubačaj iz kornera, znam ko je Ivan Bašić, ubacio iz kornera, znači riješio situaciju. Da li je to ovaj ovdje, ova sličica? Mislim da jeste to Ivan Bašić. Nema niko drugi da ovdje izgleda ako Ivan Bašić. Ma ja, ovo je Ivan Bašić. Iskreno, jedan od najboljih naših veznih igrača, najviše mi se svidio on u zadnjih par utakmica, tako da volio bi da on igra prvu postavu sad protiv Amerike. Ali vidjet ćemo, ne znam da li će Tahirović početi umjesto njega, ali eto, volio bi da on igra. Uglavnom, to smo uspjeli da riješimo. Ajmo dalje. Sljedeći nam je rođen u Njemačkoj, fudbalski odrastao u jednoj od najpoznatijih akademija u Europi, dobro igrao je za nekoliko klubova u Bundesligi i drugoj Bundesligi, iako je prešao sve mlade selekcije Njemačke u seniorskoj karijeri je odlučio obući dres Bosne. Znači, rođen u Njemačkoj, fudbalski odrastao u jednoj od najpoznatijih akademija u Europi. Ovo isto neki iz sredine, jel tako? Neki iz sredine može biti. Ko može biti iz sredine? Dženis Burnić možda, a? Stavit ćemo njega, mislim da je on to. Bosansko-hercegovački fudbaler koji nastupa za Viktoriju Plzeň. Ok, to znamo, Memić. Amar Memić. Gdje je on? Evo, sad smo ga neđe vidjeli. Evo ga Memić. Mašina. Idemo dalje. Rođen u Novom Pazaru, fudbalski stasao u Partizanu. Gdje je rano debitovao u seniorskom fudbalu, skrenuo pažnju kao napadač velike perspektive. Karijeru nastavio u Španiji. Ok, znam ko je. Ovo je Baždar. Znači, evo ga, Baždar tu. Dobro. Ajmo dalje. Nadimak Milwaukee Messi. Ok, ljudi, Bajrak, svi znate Bajraka. Ali koji je sad ovo Bajraktarević? Je li ovo Bajraktarević ili ovo, ljudi moji? Nekako smo slični, brate mili. Ova dvojica. Ovo jedan je Alekbegović i jedan je Bajraktarević. Mislite ovo Bajraktarević, ovaj gore sa zastavom. Jer Alekbegović mi nekako ima ovakvu facu. Mjesto ovo je gore Bajraktarević. Nema šanse da ovo nije. Nema šanse da ovo nije Bajrak. Ajmo dalje. Mladi Zmaj, bosansko-hercegovački fudbaler koji je trenutno nastupa kao ofanzivni vez, igrač za češki klub Slovan Liberec i reprezentaciju. Ok, ovo je Ermin Mahmić, znam da igra za Slovan Liberec. Evo ga Mahmić, nadam se da će igrati u nekom boljem klubu. Eto ga, njega su baš dobro realno napravili, izgleda baš liči na sebi što se kaže. Bosansko-hercegovački fudbaler koji je svojim debitantskim golom protiv Kanade na svjetskom prvenstvu podigao cijelu Bosnu i Hercegovinu na noge. Pa ovo je Jovo Lukić. Jovo Lukić, ali tako? Jeste, Jovo Lukić. Da vidimo, evo ga, Jovo Lukić. Idemo, Jovo, doktore. To je to. Riješili smo i ovu stranicu. I ovu stranicu malo ovako da ne ispadnu. Ajmo dalje. Ostale su nam još ovi, jel tako? Da vidimo ko nam je tu sve. Mladi bosansko-hercegovački fudbaler i krivni napadač
nove generacije Zmajeva, poznat po mirnoći i završnici, sigurnosti izvođenju penala pod pritiskom u dresu. Aha, istorijski rekord kao najmlađi igrač koji je postignuo, a to je onda Kerim. Ja čitam cijeli, ima samo da pročitam ovo što je kako se zove, što je samo podebljano, to je realno najbolje. Kralj presinga, to je Demirović, to znamo već da je Demirović, kralj presinga, evo ga. Heroj noći na Bilnom polju gdje je svojim golom u završnim kvalifikacija svjetskog prvenstva igrač klubske karijere u Borussiji Mönchengladbach. Tabaković. Onda je ovo Tabaković, realno. Mora ovo biti Tabaković. Nema ko drugi biti Tabaković. Hajmo dalje. I bosanski dijamant. Edin Dzeko, Jackson. Gledaj kako su Džeku napravili. Znači. Šta je ovo, brate, mili Jackson? Pokazat ću vam vidi moju sličicu Džeke iz Brazukije kako je izgledao prije. Ima sličica na internetu, našao sam je bio, tako da ću vam pokazati kad nađem. Ok, to smo riješili, idemo sada dalje. Fudbalere smo sve pogodili. Sad bi trebalo da pogodimo ove kao neke legende van terena, tako se zove ova stranica, legende van terena, znači to su ovi pjevači i tako to. Ovdje su znači ove tri sličice, Marijan Bešlić, Halid Bešlić i ovaj Dubioza kolektiv. Vidimo, nije nosio dres reprezentacije, ali je svojim glasom postao jedan od simbola najvećih uspjeha BiH fudbala kao televizijski komentator. Znači ovo je Marijan, ču njega su stavili, gdje što nisu Bahu stavili, Kada su Zmajevi izborili plasman na svjetsko prvenstvo, među navijačima je ponovo živjela kultna pjesma Take Me to America. Evo, to je ovaj ovdje doktor i njegove pjesme tako nadilaze muziku, postoje dio identiteta BiH sportskog, to je onda Halid Bešlić. I ovdje ide vjerovatno moja personalizovana karikatura koju sam ja zalijepio na početku, a ova sličica ide vjerovatno na početak, ovaj kao grb njihov. Nema veze, zalijepit ću nju ovdje i to je to. Nije bitno uopšte, znači realno. Upiši svoje ime, vidiš, ovdje su loše napravili, ljudi moji. Znači ovdje piše upiši svoje ime, a gore treba zalijepiti njihov grb. Ne kontam, znači zašto bi tu stavio svoje ime ako tu ide moj grb, ako ide njihov grb gore, razumijete me? Razumijete što pričam? Ne kontam, ovo me malo zbunilo. Ovamo su napisali kao da je karikatura, personalizovana karikatura ovdje piše, ali nije mi jasno za ovo, ali nema veze, ajde, uglavnom nije toliko bitno. Sličice su baš fora, tako da, eto, htio sam da podijelim s vama ovaj album, ovo sam kupio samo čisto iz svog čefa. Ne vjerujem da će ovaj video nešto da poludi, da će mi, što se kaže, vratiti pare pod navodnicima što sam uložio, ali stvarno fora su sličice. Volio bih da je album malo kvalitetniji ovo ovdje, ali šta se radi. I mogu da vam kažem, nije toliko ni jeftino kad skontate, ali opet nije toliko ni skupo, ako ćemo iskreno, tako da eto. U suštini hvala svima koji su pogledali ovaj video do kraja, vi mi napišite u komentaru da li se vama dopada ovaj album, da li bi vi na primjer nešto ovako naručili. A mi se vidimo u sljedećem videu, do tada lijep pozdrav!